Dobar dan. Na programu televizije Novi Pazar i talasim radija Novi Pazar pratite vesti za utorak 30. januar. Ja sam Senada Kalić. Preliminarni rezultati popisa poljoprivrede obavljeno krajem prošle godine bit će objavljeni danas. Konačni, sukcesivno, do kraja 2025. godine. U novopazarskom kraju popis poljoprivrede koji je sproveden u periodu od 1. oktobra do 15. decembra uspešno je završen. Uspešno je protekao i kontrolni popis koji se odvijao od 10. do 24. januara. 61 popisivač bio je angažovan na teritoriji Novog Pazara, Tutina i Sjenice. U Novom Pazaru ovaj posao obavljala su 23 lica, u Sjenici 21 i u Tutinu 17. Na osnovu tih rezultata koji su dobijeni, koje je radio Zavod za statistiku, Vlada Republike Srbije Resorno ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede mogu da rade, znači, jedan, hajde da kažemo, plan za naredni period u kakvom je stanju kompletna poljoprivreda na području kako Novo Pazara, Tutina, Sjenice, tako i kompletne Republike Srbije i gdje bi to otprilike moglo da se poboljša i gdje bi trebalo najviše uložiti. Što se tiče popisa poljoprivrede na ovom području, sigurno je da je blagi rast što se tiče broja stoke na terenu i to je jedan podatak koji nas zaista posebno raduje, jer je primetno da sve veći broj mladih ljudi, s obzirom na zaista izdašne subvencije Resornog ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede, dakle sve veći broj mladih ljudi se odlučuje za poljoprivrednu proizvodnju, konkretno u ovom slučaju za stočarsku proizvodnju. Kao što dobro znamo, ovo područje je bogom dano za poljoprivrednu proizvodnju, posebno stočarsku proizvodnju, dakle još jedan put podvlačim, popis poljoprivrede koji je bio prošle godine je pokazao na ovom terenu da poljoprivreda ima svoje mjesto i da je to jedna od, hajde da kažemo, i najbitnijih grana što se tiče ovog područja. U rad je pušten katamaran, specijalno vozilo za prikupljanje i odlaganje otpada sa jezera Gazivode. Sredstva za taj projekat u vrednosti od 13 miliona dinara obezbedili su Ministarstvo za ravnomerni regionalni razvoj i grad Novi Pazar. Katamaran će skupljati otpad, a koristit će i kao prevozno sredstvo za turiste koji se od ove sezone očekuju u velikom broju. Ugovor između Ministarstva za ravnomerni regionalni razvoj i grad Novi Pazar potpisan u junu prošle godine. Projekat ima veliki značaj u domenu zaštite životne sredine Novog Pazara, Tutine i Ribarića. Katamaran će sprečiti nakupljanje otpada i omogućiti bolje korišćenje jezera u turističke svrhe. Regionalna razvojna agencija Sandžaka SEDA realizovala je ovaj projekat i ona će dalje upravljati plovilom i vršiti čišćenje u saradnji sa javnim komunalnim preduzećima. Također, apliciraće sa novim projektom reciklažnog dvorišta na samom jezeru koje bi omogućilo odvajanje i recikliranje velike količine otpada. Specijalizovanim plovilom upravljaće obučeno stručno lice, a otpad će se odvoziti svakih 7 dana. Predstavnici Narodne biblioteke Dositej Obradović posjetili su osnovnu školu Đura Jakšić u Trnavi i tom prilikom doneli 150 knjiga za iznajmljivanje. Cilj je da se pomogne prigradskim i seoskim školama da deca koja nemaju mogućnosti da dođu do biblioteke dobiju knjige. Knjige su dopremili bibliobusom. Fudbaleri Novog Pazara odigraće danas u Antaliji prijateljsku utakmicu protiv češkog Jabloneca. Četvrti test plavih zakazan je za 15 časova po našem vremenu. Pazarci su prethodno pobedili tim Radomjaka iz Poljske sa 3-1, dok su protiv mađarskog Debrecina i ljubljanske Olimpije odigrali nerešeno 0-0, odnosno 2-2. Jutro slab do umeren mraz, mestimično magla i niska oblačnost koja će se ponegde s pokotlinama, dolinama i u nižim predelima zadržavati pre podne. U toku dana pretežno sunčano, vetar slab do umeren, promenljiv. Najniža temperatura od minus 6 do minus 1, najviša od 4 do 9 stepeni. U Novom Pazaru danas sunčano tokom celog dana. Najviša dnevna temperatura 6 stepeni. Bile su ovo vesti Radio Televizije Novi Pazar. Naredna informativna emisija na našem programu je za 2 sata. Hvala za pažnju.